Prema podacima iz 2016. godine, na teritoriji Pomoravlja dijabetes je registrovan kod 279 žena, 190 muškaraca i kod 6 dece. Smatra se da veliki broj ljudi u ovoj oblasti, kao i na teritoriji cele države, ne zna da ima ovaj vid poremećaja metabolizma. Dom zdravlja Paraćin uz pomoć Crvenog krsta iz ovog grada obeležava Svetski dan zdravlja kao i Svetski dan borbe protiv dijabetesa, organizovanim aktivnostima merenja šećera u krvi i krvnog pritiska na kojima građani imaju priliku da se posavetuju sa lekarima kako da sačuvaju svoje zdravlje.